U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Gospodi Bog naš Isus Hristos nije došao u ovaj svet ni zbog čega drugoga, nego da ovaj svet vaskrsne u život večni. I to čusmo i danas kada kažem sam Gospod proslavi Oče Sina svojega, da i Sin tvoj proslavi tebe, kao što si mu dao vlast nad svakim telom, da svemu što si mu dao daruje život večni. A ovo je, kaže, život večni, da poznaju tebe, jednoga istinitoga Boga i koga si poslao, Isusa Hrista. Međutim, taj život večni ne može da se nasledi bez jedne stvari, bez jednog detalja u životu. A taj detalj u životu, opet čusmo u ovom prvom čitanju iz Evanđelja današnje, kada je Hristos prolazio kroz grad Nain i video povorku i udovicu ženu koja je plače za svojim sinom jedincem, jer je umra. I on priđe odru pokojnika i reče: momče, tebi govorim, ustani. I ustane mladić i sede i poče razgovarati sa svima oko sebe. Hristos je njega vaskrsao iz mrtvih. E, to je taj detalj koji nam samo još fali pa da nasledimo večni život, kad bi se moglo reći sam. Pitali opet neki mladići jednog monaha u studenici, prethodno 20 godina, počeo je teško biti monah. A on kaže, pa nije, traži se samo poslušanje i molitva. Tek toliko i ništa više. Sad nekome nije, nekome jeste. A tako je i sa ovim detaljom o kome počeo govoriti. Eto, tek toliko da samo vaskrsnemo, to jest da ustanemo iz mrtvih i nasledit ćemo večni život. Ali pošto mi nismo kadri to da učinimo, onda je Bog Otac poslao u svet Sina svoga, jedinorodnog, Gospoda našeg Isusa Hrista, da svojim životom doživi jedan ljudski vek, da On, koji je Bog, drugo lice Svete Trojice, Bog Sin, uzme na sebe ljudsko telo, da uzme na sebe ljudsku prirodu, ali ne prividno, nego stvarno, da uzme jednu celokupnu ljudsku ličnost na sebe i da tako na taj način proživevši sve ono što jedan čovek u životu može da proživi, a verovatno i više od toga, da na taj način sve to On kao Bog ponovo vas postavi na našu palu ljudsku prirodu, obremenjenu grehom, smrću i iskušenjima demonskim, osvešta, preobrazi, oboži, vaskrsne i da nam pokaže da mi ljudi nismo ostavljeni ovde na milost i nemilost bilo kome. I da mi ljudi nismo ostavljeni ovde da živimo, jedemo, spavamo, bolujemo, tugujemo, veselimo se, pijemo i šta već kao ljudi radimo i jednog dana na kraju umremo i od toga više nema ništa. Osim možda u sećanju naših prijatelja i srodnika koji će ostati živi. Dakle, došao je na zemlju On Gospodar, ponizio se kao sluga i postao jedan od nas, u svemu podoban nama ljudima,
osim u grehu. Dakle, jedini čovjek koji je živeo i hodao ovom zemljom, a da je bio bez trunke greha, bio je Bogu čovjek Isus Hristos. Svi drugi ljudi, makar proživjeli jedan dan na ovoj zemlji, ne mogu biti tako čisti. I zato i car David u svom 50. psalmu kaže: u gresima začet bih i u bezakonjima začet bih i u gresima rodi me mati moja. Dakle, do tolikog osjećaja unutrašnjeg pokajanja car David je došao da je on čak i samo svoje začeće smatrao grehom. To ne može svako da pojmi, ali eto, car David je tako duboko pokajanje imao i tako duboku svest imao o svom grehu, da je mogao čak i to da izjavi. Neko će se čuditi, pa kako je rađanje dece greh? E pa eto, vidite, car David je uspeo toliko da pronikne u tajnu ljudskog bića, u tajnu života, u tajnu Božjih stvaranja, da je mogao čak i to da osjeti, da vidi duhovnim očima, da doživi i da to zapiše. Dakle, Gospod Isus Hristos je došao da ovo što je trulo, što je privremeno i što je smrtno, učini besmrtno, netruležnim i večnim. A to je mogao samo na taj način, kao što rekao, što će uzeti naše telo, našu prirodu i proživeti kao Bog i kao čovjek jedan ljudski vek. Primiti smrt, on koji jedini nije zaslužio smrt, dobrovoljno je primio smrt. On koji jedini nije zaslužio muke u adu, dobrovoljno je primio na sebe i to poslušanje da siđe u ad, gde su boravile sve duše koje su se upokojile od Adama pa do vaskrsenja Hristova. Jer kada je prvi čovjek Adam i njegova žena Eva bio izgnan iz raja, vrata raja Bog je zaključao i kaže se da je postavio Heruvima, to je jedan od anđelskih sila, činova, sa plavenim mačem koji se bijaše tamo i jamo, ne dozvoljavajući ikome više da uđe u raj. Ali je postojalo jedno mesto da kažemo čekanje, jer Bog je Adamu obećao da će mu poslati spasitelja, izbavitelja od greha, od drobovanja đavola i od smrti. I kao što su ljudi živi na zemlji čekali, tako su i ljudi upokojeni pod zemljom čekali. I to mesto čekanja sveti oci nazivali su ad, ili šeo na jevrejskom, ili had po zakonu izgovaranju te reči. I tu su svi bili, čekali obećanje Mesije. I Hristos, kada je primio dobrovoljnu smrt, bio razapet na krstu i pogreben, na Veliki petak, na Veliku subotu je bio u adu, a pre njega je bio u adu sveti Jovan Krstitelj, koji je bio njegov preteča. Kao što je sveti Jovan Krstitelj došao ispred Hrista, da propoveda da će doći Hristos, tako je i u adu po svojoj smrti Jovan Krstitelj propovedao Hrista, Mesiju, da će doći. I Hristos, kada je sišao u ad, kada ga je sreća progutala, misleći da je progutala još jednoga čoveka, koji se možda samo razlikuje od drugih ljudi, jer smrt nije znala koga guta, zato što je Bog obukao u sebe
naše telo, onda je smrt bila pobeđena onim koji je izvor života. Jer nije mogla smrt da proguta život. Nije mogla smrt da proguta onoga koji je stvorio život. I onda je svojim silaskom u ad Hristos pokidao okove smrti, razrušio vrata adova i ponovo otvorio rajska vrata, sklonio Herovima sa plamenim mačem i uveo sve u svoje carstvo. I nama je obećao svima da ćemo ući u njegovo carstvo. Ući ćemo, ali ako budemo održali zapovesti njegove, ući ćemo iznad svega ako budemo verovali u vaskrsenje tela iz mrtvih. Dakle, ne neko duhovno vaskrsenje, nego bukvalno telesno vaskrsenje. Da će sva tela mrtvih od Adama pa do drugog Hristovog dolaska iz zemlje se podići i ponovo se vaspostaviti kosti i meso i žile i krvotok i sjediniti se sa dušom od koje se rastalo prilikom smrti. Jer smrt je neprirodna za čoveka. Bog nije stvorio čoveka za smrt, nego za život i to za večan život. I zato mi bežimo od smrti, zato se mi bunimo protiv smrti. Ne priznajemo smrt, ne želimo smrt, zato što je to neprirodno stanje za čoveka. Cepa se čovek kao celovita ličnost, odvaja se duša od tela. A čovek je celovit jedino sa dušom i sa telom. Jer kada je Bog stvorio čoveka, uzevši prah zemaljski, tek kada mu je kroz nos udahnuo dah života, tad je postao čovek duša živa. I zato imate narodnu izreku kad je neko mnogo umoran pa kaže duša mi je u nosu, hoće da izađe kroz nos. Dakle, to je potkovano Svetim pismom, zato što u Svetom pismu piše da je nama Bog, to jest prvom čoveku Adamu, kroz nos udahnuo dah života i postao čovek duša živa. Onda je logično da će kroz nos i da izađe, zato narod kaže duša je u nosu. Dakle, mi jedino ako verujemo u Hrista koji je vaskrsao iz mrtvih i u Hrista koji će i nas sve jednoga dana vaskrsnuti iz mrtvih, možemo se nazvati njegovi učenici, njegovi sledbenici i oni koji zaista veruju u Hrista i oni koji sebe nazivaju hrišćanima. Jer je zbog toga jedino Hristos i došao ovde na zemlju. Bilo je pre njega i posle njega mnogih koji su govorili o Bogu, koji su sebe nazivali božanstvom i koji su ovome svetu nudili izbavljenja razna od ovoga sveta, od snega, obećavajući im uglavnom neke duhovne doživljaje. Ali niko nije obećao i niko to nije sam uradio da je ustao iz mrtvih i obećao nama da ćemo ustati iz mrtvih osim Hristos. I niko nije obećao da ćemo kao celovita ličnost zajedno sa dušom i telom naslediti večni život. Kako će to biti? To ćemo saznati toga dana kada se desi. Kada će to biti? To ćemo takođe saznati onoga dana kada se to desi. Jer i apostoli su pitali Hrista kada će to biti, a on kaže to ne znaju ni anđeli na nebu, ni sin, no jedino otac, i ako otac hoće kome otkriti. Dakle, mi ako verujemo u Hrista, onda moramo i da verujemo u Hristu. Verujemo da je on zaista umro
telom, da je on zaista vaskrsao telom. I da verujemo da ćemo i mi jednog dana, ako budemo živjeli po zapovestima njegovim, vaskrsnuti telom, ali ne istim ovim telom, nego preobraženim telom, osveštanim telom, oboženim telom, i sjediniti se sa svojom dušom koja u jednom trenutku napušta telo i tako kao kompletna celovita ličnost naslediti večni život u carstvu njegovom Oca i Sina i Svetoga Duha.